Služba za upravu društvene djelatnosti mlade i boračko-invalidsku zaštitu objavila je javni poziv za raspodjelu sredstava za posticaj mladima putem Vijeća mladih općine Lukavac za budžetsku 2019. godinu. Za ovu namjenu budžetom općine Lukavac predviđen je iznos od 8.000 konvertibilnih maraka. Pravo prijave imaju Vijeća mladih za svoj rad i nesmetano funkcionisanje, registrovana udruženja građana koja su upisana u registar mladih općine Lukavac i omladinske organizacije upisane u registar omladinskih organizacija kod nadležne općinske službe za upravu. Što se tiče uslova vezani za navedeni javni poziv, potrebno je dakle da se radi o udruženjima koja su registrovana na području općine Lukavac, da su aktivnosti udruženja dakle u skladu sa zakonom i pravilima koje vrijede za nediskriminaciju na osnovu jezika, religije, nacionalnog ili socijalnog porijekla, političkog ili drugog mišljenja, spola, invaliditeta ili na neki drugi način. Zatim da se projekat realizira do kraja budžetske 2019. godine i da se dakle, uz projekat dostavi i financijski i opisni izvještaj o radu ukoliko se radi o udruženjima i omladinskim organizacijama koja su već ranije dobijala određena sredstva po tom osnovu. Projekti trebaju biti namijenjeni mladima, što podrazumijeva podršku radu i razvoju Vijeća mladih, odnosno redovni, to jest osnovni troškovi i projektne aktivnosti. Kreativno izražavanje mladih kroz muziku, umjetnost kao što su koncerti, sviranje muzičkih instrumenata, škola slikanja, izložbe, pozorišne predstave i sl. Sportske aktivnosti, edukacije mladih, na primjer borba protiv aktuelnih poruka u društvu, kurs informatike, stranih jezika i sl. Aktivnosti koje promovišu odgovoran odnos prema prirodi i unapređenju kvaliteta ljudskog života, kao što je uređenje, čišćenje, pošumljavanje životne sredine i sl. I aktivnosti koje potiču mlade na veće učešće u društvenom životu, demokratiju, toleranciju i ravnopravnost spolova, promovisanje volonterizma i sl. Kada je u pitanju raspodjela sredstava za posticaj mladima putem Vijeća mladih općine Lukavac, javnim pozivom je definisano da se financijski neće podržati sljedeći projekti. U tom smislu, dakle, projekti neće se podržati koji su usmjereni na promociju političkih partija. Zatim, projekti podnosila za zahtjev, odnosno udruženja sa područja drugih općina. Zatim, projekti koji su usmjereni na finansiranje bruto plaća i drugih osnovnih djelatnosti. Zatim, projekti kojima je jedna svrha korist zaposlenih u udruženju. Nadalje, projekti predlagača koji ne ispunjavaju propisane uslove za posticaj mladima. Zatim projekti udruženja koji ne obavljaju svoje djelatnosti u skladu sa zakonom i pravilima koje vrijede dakle, ponovno za nediskriminaciju na osnovu jezika, religije, nacionalnog, socijalnog porijekla, političkog ili drugog mišljenja, spola, invaliditeta ili na neki drugi način. Služba za upravu društvene djelatnosti mlade i boračko-invalidsku zaštitu raspisala je javni poziv za dodjelu sredstava za podršku pri odbrani doktorske disertacije. Budžetom općine Lukavac za 2019. godinu predviđena su sredstva u iznosu od 4.000 KM-ova. Dakle, kada se tiče uslova javnog poziva za dodjelu sredstava za podršku pri odbrani doktorske disertacije, neophodno je da se radi o kandidatima koji su dakle državljani Bosne i Hercegovine, da ti kandidati imaju prebivalište na području općine Lukavac najmanje jednu godinu, da kandidati imaju odluku za odbranu doktorske disertacije u 2019. godini izdatu od certificiranih univerziteta na području Bosne i Hercegovine. Ukoliko se na javni poziv prijavi više kandidata ili samo jedan, sredstva će dakle biti raspodijeljena na jednake dijelove na sve kandidate, odnosno u slučaju da se prijavi samo jedan kandidat, pravo na sredstva će pripasti samo tom jednom kandidatu. Oba javna poziva ostaće otvorena do 17. oktobra ove godine.